Ističe je rok za podnošenje zahtjeva za podsticaj po osnovu povećanja plata radnicima. Prijavilo se više od 500 preduzeća za 19.000 zaposlenih. Približno isti broj privrednih subjekata kao i prošle godine, ali za nekoliko hiljada radnika više. Što u praksi za jedno preduzeće znači subvencija ako poveća lični dohodak zaposleno? Preduzeće Tehnički remont iz Bratunca zapošljava 250 radnika u prvih pola godine. Povećali su lične dohotke zaposlenima, pa su po tom osnovu i predali zahtjev za podsticaje. Novac koji vlada izdvaja za ove namjene namiravaju iskoristiti za proširenje proizvodnih kapaciteta. Prošle godine dobili su 65.000 maraka. Naravno da nam je to značilo. Najveći dio tih sredstava Tehnički remont je uložio u nova radna mjesta. Znači, mi sa martom 2020. godine, odnosno na mart 2019. imamo značajno povećanje broja zaposlenih. Rok za predaju zahtjeva ističe danas, a ona preduzeća koja smatraju da imaju pravo da dobiju podsticaj, do ponoći mogu da konkurišu putem interneta. Najviše prijavljenih privrednika je iz Banja Luke i Bijeljine. Veći broj radnika iz prerađivačke industrije i najveći broj privrednih društava koji su podnijeli zahtjev su iz prerađivačke industrije, to obuhvata negdje oko 30% podnešenih zahtjeva. Neke mjere koje se sada primjenjuju i koje će se vjerovatno primijeniti u budućnosti utiču na to da se i smanjuje siva zona, što je jako dobro, i da se na neki način pokuša akumulirati novčana masa koja će biti osnov za dalji privredni rast, odnosno da se novčana masa koja je u privredi iskoristi kao onaj likvidni faktor za povećanje konkurentnosti i produktivnosti, a samim tim i za veći bruto nacionalni proizvod. Postice za povećanje plate prošle godine dobio i Jelšingrad iz Gradiške koji zapošljava 230 radnika. To, kažu, nije beznačajan novac. Povećanje ličnih dohodaka je bilo i u 2020. pa su predali novi zahtjev. Mi smo otprilike firma koja je recimo za prvi pola godine platila blizu milion maraka doprinosa, samo poreza i doprinosa na plate. Tako da je to značajan, sigurno veoma značajna stavka, veoma značajno opterećenje. Iz resornog ministarstva najavljuju da vlada iduće godine planira sredstva za podsticaje po osnovu povećanja plata radnicima. Iz budžeta namjeravaju izdvojiti više novca. Da li će to biti ostvareno, kažu, zavisit će i od ekonomske situacije.